Osobno mislim da je gospodin Josipović u svim svojim nastupima i situacijama u kojima se nalazio bio isključivo naglašeno pravedan i to je svugdje potencirao, a posebno me veseli ovo zadnje izglašavanje u Saboru kad je javno i to zvučno se izrazio da je protiv. Znači da se svrstao na želje svoga naroda i upravo sam zbog toga neizmjerno želim da on dobije ove izbore.